U konkurenciji od 1344 plivača iz cijele Srbije, Luka Drašković iz Paraćina je na ovogodišnjim školskim olimpijskim igrama osvojio treće mesto. Iako su igre organizovane u Vranju, takmičenja u plivanju održana su u Nišu, najbližem gradu sa zatvorenim bazenima. Ovaj desetogodišnjak plivanjem se bavi 3 godine, a na takmičenju je predstavljao osnovnu školu Đura Jakšić. Meni je to najdraža medalja do sad koju sam osvojio i najviše sam se trudio za to. Pa ja se i ovako pripremam i za druga takmičenja, ali tu sam se više spremao. Ja sam se trudio koliko sam mogao i dao sam svoj maksimum i na kraju sam bio treći. Predstavnici škola mogli su da učestvuju u samo jednoj trci, to jest da se takmiče samo u jednoj disciplini. Pa bile su tehnike kraul, leđno, delfin i prsno, a bile su i za starije mešovito. Plivao sam 50 kraul, 32 sekunde i 80 sekunde. Osnovnu školu Đure Jakšić u Paraćinu na školskim olimpijskim igrama predstavljalo je 8 plivača. To su deca koji već više godina unazad treniraju i uspešno se takmiče u našim klubovima koji su u gradu. Na takmičenju je najbolji rezultat imao ove godine Luka Drašković, koji je bio treći pojedinačno. Pored njega na takmičenju su učestvovali još i Klimanović Ivona, Nađa Savić, Ognjen Ružić, Stefan Glišić, Đorđe Borojević, Klimanović Igor i Savić Nevena. Oni su također dobro plivali, dobre rezultate imali, međutim nisu uspjeli se domognu jedne od medalja. Za ovako odličan rezultat na takmičenju, osim Luke, najviše je zaslužan i njegov klubski trener Veljko Stojanović. Ja sam se trudio da sve ono što ja znam prenesem i odradim sa njim. Da, bio neko pripreme, grubo rečeno, neko suženje na treningu i pravljenje da on tu ispliva najbrže što može. Naravno da jeste, to je već neko moje znanje koje ja iskazujem, pokazujem da to dete uradi najbolje kad treba da uradi. Luka ima treninge 6 puta nedeljno, a kako bi postigao dobre rezultate na školskim olimpijskim igrama, naporno je vežbao 3 meseca. Nije lako plivati svaki dan 2 sata, da deca nekad plivaju po 4 do 5 kilometara. Možda to nekom izgleda naivno, ali nije. I biti najbolji u državi, ili ti među prva tri, on je bio treći u slučaju, to nije lako među muškarcima i treba mu skinuti kapu za ovaj trud i ovaj volju da bude među ta prva tri. Osvojena bronzana medalja desetogodišnjeg Luku podstakla je da se takmiči na narednim školskim olimpijskim igrama. I pored mnogobrojnih drugih takmičenja koje ga čekaju sa plivačkim klubom, on će naporno trenirati kako bi i tada u kategoriji starih razreda školu predstavio u najboljem svetlu.